يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Svjedočim da nema drugog Boga dostojnog obožavanja osim uzvišenog Allaha. Neka je salavat i salam na poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijede jedinu ispravnu, jedinu priznatu vjeru Islam kod uzvišenog Allaha dželle šanuhu do sudnjeg dana. Objavio je uzvišeni Allah u svojoj plemenitoj knjizi: o vjernici, bojte se Allaha onako kako ga se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Objavio je uzvišeni Allah u svojoj plemenitoj knjizi: o vjernici, bojte se Allaha i budite sa onima koji su iskreni. Uistinu je najbolji govor Allahu dželle šanuhu govor, a najbolja uputa Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallame, a najgore stvari su novine u vjeri. Svaka novina u vjeri je novotarija, svaka novotarija vodi u zabludu, a svaka zabluda vodi u vatru. Poznavanje prava i obaveza u islamu je, draga moja braćo, plemenite i cijenine sestre, velika stvar. Od onoga što odlikuje Allahu dželle šanuhu zakon nad drugim ljudskim zakonima jeste podsticanje i naredba na davanje prava svakom onome koga zaslužuje, bez imalo pretjerivanja ili umanjivanja. Tako nam uzvišeni Allah naređuje u svojoj plemenitoj knjizi pravednost, to jest naređuje nam da poštujemo svačije pravo, pa kaže: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah zahtijeva da se svačije pravo poštuje, dobro čini i da se bližnjima udjeljuje, a razvrat i sve što je odvratno i nasilje zabranjuje, da pouku primite, on vas savjetuje. Svakako najveće pravo kod nas ima naš uzvišeni gospodar Allah dželle šanuhu. Šta su to Allahova prava kod nas? Ta prava pojasnio nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojim hadithima. Prenosi se od Muad ibn Džebela radijallahu ta'ala an da je rekao: jednog dana sam sjedio iza poslanika sallallahu alejhi ve selleme na jahalici, pa me upita: o Muad, znaš li šta je Allahovo pravo kod ljudi i šta je pravo ljudi kod Allaha? Rekoh: Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Reče Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Allahovo pravo kod ljudi je da ga obožavaju i da mu ni u čemu ne čine širk, to jest da mu ni u čemu ne pripisuju druga, a pravo ljudi kod Allaha je da on ne kazni onoga komu ne čini širk. Znači Allahovo pravo kod nas je da ga subhanahu wa ta'ala obožavamo i da mu ne činimo širk. Kako da obožavamo našeg gospodara Allaha dželle šanuhu? Prije nego odgovorimo na ovo pitanje, želio bih da postavim jedno drugo pitanje svima nama, a to je: da li mi poznajemo našeg gospodara? Znamo li ko je to Allah? Jesmo li ubijeđeni u Allaha dželle šanuhu? Naš govor da dokazivati postojanje Allaha dželle šanuhu, zatim toga da on sve stvara, održava i rastvara, da samo on opskrbljuje, oživljava i usmrćuje, nije potrebno osim poremećenim umovima i bolesnim dušama. S jedne strane mislim da nije tačno. Ako pretpostavimo da je ova naša tvrdnja tačna, pitam vas, zašto je onda današnje stanje muslimana ovakvo kakvim ga vidimo? Zašto naš ibadet koji činimo Allahu dželle šanuhu ne činimo ga iskreno radi njega? Zašto naše slobodno vrijeme nije ispunjeno ibadetom uzvišenom Allahu? Zašto naša sjela nisu ispunjena hajrli, lijepim govorom i spominjanjem Allaha dželle šanuhu, nego su ispunjena ogovaranjem, ismijavanjem, ponižavanjem drugih, obično boljih od nas insana,
ispunjena su naša sjela šalama, vicevima, smijehom. A kaže Sehl ibn Sa'd rahmetullahi ta'ala alejh, kada vidiš nekoga da se pretjerano smije, znaj da se ponaša kao jedan od dvojice. Znaj da se ponaša kao jedan od dvojice, ili kao onaj kome je uzvišeni oprostio, ili kao onaj kome nije oprošteno. Ukoliko je od onih kojima je oprošteno, pitam ga, zašto nije zahvalan svome gospodaru Allahu dželešanu na tome što mu je oprostio grijehe? A ukoliko je od onih kojima nije oprošteno, pitam ga, pa zašto se ne brine za svoje grijehe? Tako da naše stanje danas, draga moja braćo, plemente i cijene sestre, u najmanju mjeru pokazuje da nismo dovoljno svjesni Allaha dželešanuhu, da ga ne poznajemo u dovoljnoj mjeri. Kaže Bišr rahmetullahi ta'ala alejh, da ljudi samo razmisle o Allahovoj veličini, da ljudi samo razmisle o Allahu dželešanuhu i o njegovoj veličini, nikada mu ne bi grijeha učinili. Nikada mu ljudi ne bi grijeha učinili. Zato ćemo danas inša Allahu ta'ala govoriti o Allahu dželešanuhu i njegovoj veličini. Prvi koji svjedoči o Allahu dželešanuhu i o njegovoj jednoći i njegovoj veličini je ko? Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, melek Džibril, neki drugi melek? Prvi koji svjedoči o Allahu i njegovoj jednoći jeste uzvišeni Allah dželešanuhu. Prvi koji svjedoči o Allahu i o njegovoj jednoći, njegovoj veličini jeste Allah dželešanuhu. Pa kaže uzvišeni Allah u svojoj plemenitoj knjizi: Šehid Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. La ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega, a i meleki i učeni, i da on postupa pravedno. Nema Boga osim njega silnog i mudrog. Ko je Allah? Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu u najuzvišenijem ajetu u Kur'anu Kerimu, opisujući sebe: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khuduhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Allah je nema Boga osim njega, živi i vječni, ne obuzima ga ni drijemež ni san. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Ko se može pred njim zauzimati za nekoga bez dopuštenja njegova? Ko se može pred njim zauzimati za nekoga bez dopuštenja njegova? On zna šta je bilo i prije njih i šta će biti poslije njih, a od onoga što on zna, drugi znaju samo onoliko koliko on želi. Njegov kursi obuhvata i nebesa i zemlju, i njemu ne dojadi održavanje njihovo. On je svevišnji, veličanstveni. U tumačenju riječi Allaha dželešanuhu, ne obuzima ga ni drijemež ni san, prenosi se predaja u kojoj se spominje da se Musa alejhi salatu wasalam zapitao kako uzvišeni Allah sve održava, kako ga ne obuzima umor, drijemež, san. Allah subhanahu wa ta'ala je zatim objavio Musa'u alejhi salatu wasalam da uzme 2 čaše napunjene vodom u svoje 2 ruke i da klanja namaz od početka noći. Klanjao je Musa alejhi salatu wasalam s čašama u rukama. Kada je bilo pola noći, Musa'u alejhi salatu wasalam se zadrijemalo i malo je klecnuo. Čaše su mu ispale iz ruku, ali je uspio da ih dohvati i sačuva vodu u njima. Voda se nije prosula. Nastavio je Musa alejhi salatu wasalam s namazom, vodeći računa o svom zadatku. Međutim, pred sabah je pokleknuo. Nije mogao više da izdrži. Umor i san su ga sladali. Pao je Musa alejhi salatu wasalam, pale su čaše, voda se prosula. Objavljuje uzvišeni Allah dželešanuhu Musa'u alejhi salatu wasalam i kaže mu: O Musa, ti nisi mogao da sačuvaš 2 čaše, nisi mogao da sačuvaš samo 2 čaše vode jednu noć. Samo jednu noć, san te sladao, pa šta bi bilo s ovim svijetom? Šta bi bilo s ovim svijetom kojeg Allah održava ako bi on uzvišeni samo trenutak zaspao? Šta bi bilo s ovim svijetom kojeg Allah dželešanuhu održava ako bi on
uzvišeni samo trenutak zaspao. Ko je Allah? Kaže uzvišeni: Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. On je Allah, nema drugog Boga osim njega, on je poznavalac nevidljivog i vidljivog svijeta, on je milostivi i samilosni, on je Allah, nema drugog Boga osim njega, vladar, sveti, onaj koji je bez nedostataka, onaj koji svakoga obezbjeđuje, onaj koji nad svim di, silni, uzvišeni, gordi, hvaljen neka je Allah. On je vrlo visoko iznad onih koje smatraju njemu ravnim. On je Allah, tvorac, onaj koji iz ničega stvara, onaj koji svemu daje oblik. On ima najljepša imena, njega hvale oni na nebesima i na zemlji. On je silni i mudri. Ko je Allah? Kaže uzvišeni: Qul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Reci, on je Allah jedan. Allah je utočište svakom, nije rodio i rođen je i nikomu ravan nije. Znači, Allah dželešanuhu je jedan jedini koji nema sebi ravna, koji nema nikakva sudruga ni pomoćnika i kome nije niko sličan. Ovim imenom naziva se samo Allah subhanahu wa ta'ala, jer je on savršen po svim svojim osobinama i djelima. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma kaže da riječi uzvišenog Allah je utočište svakom znači da kod njega traže utočište sva stvorenja, da od njega mole i traže sva stvorenja ono što im je potrebno. Prenosi se u tefsiru Ibn Kathira rahmetullahi ta'ala alejhi hadith da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: nema nikoga da se od Allaha više može strpiti na uznemirenje koje čuje. Oni mu pripisuju da ima dijete. Oni mu pripisuju da ima dijete, a on ih hrani i daje im zdravlje. Prenosi se od Aiše radijallahu ta'ala anha da je rekla: neka je uzvišen Allah čiji sluh sve upija. Ja sam čula riječi Havle bin Talebe, a nešto mi je i promaklo. Između nas je bio tanki zastor. Tužila se Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na svog muža govoreći: Allahov poslaniće, pojeo je moj imetak, upropastio moju mladost, mnogu sam mu djecu izrodila, pa kada sam ostarjela i djecu prestala rađati, rekao mi je da mu više nisam dopuštena, kao što ni majka njegova. Bože moj, ja ti se jadam, Bože moj, ja ti se jadam, Bože moj, kaže Aisha, i nije prestala sve dok Džibril nije sišao s ajetom: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Allah je čuo riječi one koja se s tobom o mužu svome raspravljala i Allahu se jadala, a Allah čuje razgovor vaš međusobni, jer Allah uistinu sve čuje i sve vidi. Dragi moji brate, plementa i cijena sestro, znate li ko je bio Zainul Abidin? Unuk Alije radijallahu ta'ala an. On kada bi se abdestio sal bi požutio. Ljudi bi ga pitali za razlog takvog stanja, on bi im odgovarao: znate li pred koga sada idem? Znate li pred koga sada idem? Idem pred uzvišenog Allaha. Pogledajte danas one koji klanjaju namaze, donose tekbire, ali njihova srca su na pijacama, slušaju riječi uzvišenog Allaha: Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Neka je hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom, vladaru sudnjeg dana, ali njihova srca se ne odvaja od dunjaluka. Poslušajte šta danas imamo u namazu. Bio je to podne namaz. Imam je poravnao safove, ušao u mihrab i zanijetio namaz.
Nakon nekoliko rekata, 2 ili 4, predao je selam i završio namaz. Digli su se ljudi. Jedni kažu, efendija, šta je to? Klanjao si nam samo 2 rekata. Drugi kažu, na'udhu billah, šta vam je? Klanjao nam je 4 rekata. Efendija se izgubio. Dok je trajala rasprava među dvijema skupinama, ustaje jedan čovjek i kaže, efendija, klanjao si nam 2 rekata. Klanjao si nam samo 2 rekata. Kaže, efendija, djeluješ mi vrlo ubjedljivo za razliku od tvojih drugova koji se spore, pa šta je dokaz za tvoje riječi? Moj dokaz je, kaže čovjek ovaj, ja razvozim namirnice u tom i tom gradu. U vašem mesdžidu stalno klanjam podne namaz. I uvijek ti ja, moj efendija, kad zanijetim za tobom podne namaz, donesem početni tekbir, u namazu planiram kako ću otići u taj grad, podijeliti namirnice i vratiti se nazad. I uvijek kada bih klanjao za tobom 4 rekata podne namaza, uspio bih u mislima otići tamo, razvući sve namirnice i vratiti se nazad. Sada, samo što sam otišao i počeo dijeliti namirnice, ti si predao selam. Samo što sam otišao, počeo dijeliti namirnice, nisam se uspio vratiti, predao selam, znači klanjao si nam samo 2 rekata. Klanjao si nam samo 2 rekata. Zatim, klanjala su trojica namaz u putovanju musafiri. Jedan je prošao naprijed i bio imam, a dvojica su stala iza njega. U toku namaza ispred imama prošao je crn pas i kaže ovaj, eto prođe ispred nas pas, pokvaren namaz, gotovo je. Kaže ovaj od dvojice koji je bio s njegove desne strane, kaže on, pa što gledaš bolan, da si oborio glavu, ne bismo znali šta je prošlo ispred nas, ne bismo znali da je išta prošlo ispred nas i mogli bi nastaviti namaz. Mogli bismo nastaviti namaz. A onaj s njegove lijeve strane govori, alhamdulillah kad ja nisam ništa rekao. Alhamdulillah kad ja nisam ništa rekao, a već govori. Eto ti naše stvarnosti. To je naša stvarnost. Dok ako pogledamo naše prethodnike, prve generacije, saznaćemo zašto se više takve generacije nikada neće pojaviti. Sufjan Seuri Tabin, rahmetullahi ta'ala alejh, klanjao bi noćni namaz toliko dugo, da kada bi se začuo ezan za sabah, završio bi namaz i uspravio svoje noge uz zid, kako bi mu se krv vratila u gornji dio tijela. Uspravio bi svoje noge u zid kako bi se krv vratila u gornji dio tijela, pošto je bila, znači, otišla u donji dio tijela od dugog stajanja u namazu. Za vrijeme plemenitih ashaba Medina je brujala od noćnog namaza i učenja Kur'ana. Bili su svjesni da se uzvišeni Allah dželešanu u to doba noći spušta na nama najbliže nebo i oprašta grijehe onome koga moli za oprost, a upućuje onoga ko traži uputu od njega subhanahu wa ta'ala. Jesmo li mi toga svjesni? Jesmo li mi, dragi moji brate i plementa, sestro, toga svjesni? Naša praksa najbolje nam pokazuje da nismo. Svaki ashab je znao da njegov brat, njegov komšija robuje Allahu dželešanuhu noću učeći Kur'an, klanjajući namaz, doveći Allahu dželešanuhu. Međutim, kada bi se začuo ezan za sabah, ashabi bi na sav glas učili dovu prilikom ustajanja iz postelje. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana. Neka je hvala Allahu onome koji nas je oživio nakon što nas je usmrtio. Učili su ovu dovu iako nisu ni tren proveli u svojoj postelji, ali činili su to kako bi prikrili svoja djela i ostavili ih samo za uzvišenog Allaha. Dragi moji brate i plementa sestro, gdje smo mi i gdje je naša spoznaja Allaha dželešanuhu, a gdje su ove generacije, gdje je bila njihova spoznaja uzvišenog Allaha, gdje je naša briga za naš završetak na dunjaluku i ahiretu, a gdje je bila njihova, gdje je naša ljubav i žudnja za susretom s uzvišenim Allahom, a gdje je bila njihova? Zar nije vrijeme, dragi moji brate i cijenna sestro, da se vratimo Allahu i upoznamo ga onakvog kakvim se on uzvišeni opisao u Kur'anu Kerimu ili ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao u sunnetu? Zar nije vrijeme, dragi moji brate i plementa sestro, da postanemo svjesni Allahove dželešanu veličine, pa da ga slavimo i veličamo onako kako samo njemu dolikuje?
da ga slavimo i veličamo onako kako samo njemu dolikuje. Prenosi se od Ebu Musa radijallahu ta'ala anhu da je rekao: ustao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam među nama i obratio nam se s 4 riječi. Ustao je poslanik sallallahu alaihi wasallam među nama i obratio nam se s 4 riječi: Allah doista ne spava niti treba da spava. On umanjuje mjeru i podiže je. Njemu se diže dnevno djelovanje prije noćnog, a noćno prije dnevnog. Njegov zastor je svjetlo. Njegov zastor je svjetlo i kada bi ga podigao od sjaja njegova lica, izgorjelo bi sve stvoreno do čega pogled doseže. Njegov zastor je svjetlo i kada bi ga podigao od sjaja njegova lica, izgorjelo bi sve stvoreno do čega pogled doseže. Prenosi se od Ebu Zerra radijallahu ta'ala an da je rekao: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam kako kaže: tako mi onoga u čijoj ruci moj život, 7 nebesa i 7 zemalja su prema Allahovom kursiju samo kao karika, samo kao halka postavljena u pustinji zemaljskoj, a kursij je prema aršu samo kao željezna halka, kao željezna karika postavljena između 2 pustinje na zemlji. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: nebo se razliježe od zvonjave, a ima i zašto. Nebo se razliježe od zvonjave, a ima i zašto, jer na njemu nema mjesta ni koliko 4 prsta, a da na njemu neki od meleka ne čine seždu. Jer na njemu nema mjesta ni koliko 4 prsta, a da na njemu neki od meleka ne čine seždu. La ilaha illallah. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: kroz Bejtul Ma'mur svaki dan prolazi 70.000 meleka koji se više nikada neće vratiti, koji više nikada neće ponovo doći na red. Znaš li, dragi moj brate, da će jedna skupina meleka, otkako ih je Allah dželešanu stvorio, do sudnjeg dana biti na ruku i na seždi Allahu dželešanu? Šta će reći kada dođu pred uzvišenog Allaha? Šta će reći ta skupina meleka kada dođe pred uzvišenog Allaha? Reći će: Gospodaru naš, nismo te obožavali koliko smo trebali. Gospodaru naš, nismo te obožavali koliko smo trebali. Jedan od najodabranijih meleka, melek Džibril alejhi salatu wasalam, ima 600 krila. Svako krilo zatvara horizont između istoka i zapada. Samo svojim jednim krilom zarovio je pod zemlju jednog griješnog naroda i podigao ga do prvih nebesa, tako da su stanovnici nebesa čuli lavež i zavijanje pasa i samo okrenuo. Sve što je bilo nad zemljom otišlo je pod zemlju. Šta misliš, dragi moj brate, šta je onda sa veličinom i sa moći uzvišenog Allaha koji je sve ovo stvorio? Šta je sa veličinom i moći uzvišenog Allaha koji je sve ovo stvorio? Pa neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu dolikuje. Dragi moji brate i plemenita sestro, pogledajte samo sebe. Pogledajte samo sebe kako vas je uzvišeni Allah u najljepšem liku stvorio. Pogledajte samo svoje oko, kako ga je Allah dželešanu stvorio u očnoj duplji i kako ga je obložio kostima. Šta misliš, dragi moj brate, da ti je oko na čelu? Pa kad god padneš, možeš da izgubiš oko, možeš da ga povrijediš. Ili šta misliš da ti je oko pod pazuhom? Da ti je oko pod pazuhom, pa kad god hoćeš nešto da pogledaš, moraš da podigneš ruku. Pogledaj samo svoje trepavice, dragi moj brate, plemenita sestro. Kako je gornja trepavica zavijena gore, a donja dole. Šta misliš, šta bi bilo da je obratno? Da je gornja trepavica zavijena dole, a da je donja trepavica zavijena gore. Tvoje oko, iako bi bilo otvoreno, od sastavljenih trepavica ne bi vidio ništa. Tvoje oko, iako bi bilo otvoreno, od sastavljenih trepavica ti ne bi vidio ništa. Da li je to moglo da se desi slučajno? Nikako, dragi moje brate, plemenita sestro, nego je to djelo našeg uzvišenog Gospodara, pa neka je njemu sva slava i hvala. Ko je taj, dragi moj brate, ko te opskrbljuje i hrani i daje ti izlaz, odakle se i ne nadaš? Allah dželešanuhu, niko drugi. Poslušajte ovaj primjer. Jedne godine, obavljajući hadž, jedan učenjak je našao u tavafu lijepu žensku ogrlicu.
uzeo je, stavio u džep i čekao da se pojavi osoba koja je izgubila ogrlicu. Čovjek koji je izgubio ogrlicu počeo je redom da se raspituje o njoj. I tako pitajući redom ljude došao je do ovog učenjaka. Zatražio je učenjak od čovjeka da mu opiše ogrlicu i nakon što mu je opisao ogrlicu, dao tačan njezin opis, izvadio je ovaj učenjak ogrlicu iz džepa i dao je čovjeku, dao je njenom vlasniku. Kao nagradu ovaj čovjek daje mu nešto para. Učenjak to odbija i nakon što vidi da više ne može da odbije, odlazi od njega. Iako je bio u potrebi za novcem. Bio je u potrebi za novcem, ostao je na hadžu bez para. Poslije nekoliko godina krenuo je ovaj učenjak na putovanje brodom i u putovanju zadislo ih je veliko nevrijeme. Allah dželešanu je dao veliko nevrijeme i brod je bio sav uništen. Svi su se potopili. Ostao je samo ovaj učenjak. Na jednoj dasci od rasturenog broda uspio je da dopliva do jednog ostrva. Stanovnici tog ostrva pritekli su mu pomoć čim su ga vidjeli i nakon nekoliko dana kada se oporavio upoznao je stanovnike i uvidio da kod njih ima nešto malo od vjere, malo od islama. Mnogo džahilijata bilo je pri njihovom vjerovanju i počeo je s podučavanjem tih ljudi ispravnoj Allahove dželešanu vjeri. Allah dželešanu dao je bereketa u njegovom pozivu, mnogi su mu se odazvali i tako da se u velikoj mjeri popravilo vjersko stanje stanovnika tog ostrva. Svi su počeli da praktikuju izvorni islam. Jednog dana kaže ovaj učenjak uglednijim stanovnicima ostrva: mislim da sam boravio dovoljno kod vas. Mislim da sam boravio dovoljno kod vas i htio bi da se vratim kući nekako. Kažu ovi: subhanallah, zar sada kada si nam najpotrebniji hoćemo da nas i dalje podučavaš vjeri, da se dobro učvrstimo u vjeri, zar sada da ideš? Izdogovore se ovi ljudi da ožene učenjaka djevojkom, ženom s njihovog ostrva kako bi ga zadržali kod sebe. Sutradan su doveli pred njega najljepšu djevojku sa ostrva i predložili mu da je oženi. Vidjevši djevojku, učenjak se začudio. Nije skidao pogleda s nje. Kažu mu ljudi: zar nikad nisi vidio ovako lijepu djevojku? Zašto se toliko čudiš? Kaže ovaj učenjak: nije me zadivila njena ljepota. Nije me zadivila njena ljepota, nego ogrlica na njenom vratu. Je li neko njen bio te i te godine na hadžu? Kažu: ovo je njen amidža, on se brine o njoj, roditelji su joj podavno umrli, njen otac je bio te i te godine koju si spomenuo na hadžu. Kada se vratio, ispričao nam je slučaj koji se desio s njim, kako je bio izgubio ovu ogrlicu, pa je našao jedan abid, jedan pobožan čovjek koji je mogao da skrije tu ogrlicu i ostavi je za sebe, ali mu je dao drage duše nakon što je saznao da je on njen vlasnik. I njezin otac sve do svoje smrti spominjao je tog čovjeka i molio uzvišenog Allaha da ih ponovo sastavi pa da uda ovu svoju kćerku za njega. La ilaha illallah. Ko je mogao to da učini? Niko drugi osim Allah dželle šanuhu. Ko je taj, dragi moj brate, ko se odaziva dovi, molbi vjernika u bezizlaznim situacijama? Niko drugi do Allah dželle šanuhu. Prenosi se u tefsiru Ibn Kathira da je jedan čovjek krenuo na putovanje s jahalicom. Put ga je vodio kroz šumu i u šumi ga je presreo razbojnik i naredio mu da siđe s konja. Htio je da ga ubije. Kaže mu ovaj putnik: uzmi moju jahalicu i sve što je na njoj, samo mene pusti. Uzmi sve što imam, samo mene pusti. Kaže razbojnik: što se tiče jahalice i onog što je na njoj, to je onako moje. Ja želim da te ubijem i ja uživam u ubijanju ljudi. Kaže mu putnik: ako je već tako, onda me barem pusti da klanjam 2 rekata. Kaže razbojnik: dobro, samo požuri, nemoj da te dugo čekam. Kaže ovaj putnik: od silnog straha zaboravio sam sve što sam znao od Kur'ana. Nisam mogao nikako da se sjetim nijednog kuranskog ajeta. Pokušavao sam nekoliko puta, ali nisam mogao da se sjetim la ilaha illallah. Razbojnik me već počeo da udara po nozi i govorio mi je: požuri. Poslije nekoliko pokušaja sjetio sam se kuranskog ajeta: emme yuđibul muttarre idha da'ahu wa yakshifu su.
onaj koji se nevoljniku kad mu se obrati odaziva i koji zlo otklanja. Ponavljao sam nekoliko puta ovaj ajet, a razbojnik me je neprestano požirivao. Kada sam završio s namazom iz pravca kible, pojavio se konjanik noseći u ruci koplje. Bacio je koplje i pogodio razbojnika u grudi i ubio ga. Nakon toga pitao sam ga, ko si ti? Kaže, mene je poslao onaj koji se odaziva nevoljniku kad mu se obrati. Mene je poslao onaj koji se odaziva nevoljniku kad mu se obrati. La ilaha illallah. Ko je taj, dragi moj brate, ko se raduje teubi, pokajanju vjernika više nego što se neko od nas raduje hrani i piću, opstanku na ovom svijetu? Niko drugi do Allah dželle šanuhu. Bilježi Muslim u svome sahihu od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anhu da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah se više obraduje teubi svoga roba koji se pokaje nego što bi to učinio neko od vas kada bi putovao na devi kroz pustinju i izgubio je, a na njoj mu sva hrana, sva voda, pa je dugo tražio i izgubivši svaku nadu da će je pronaći, legao u hlad jednog drveta, jednog stabla da se odmori i da ga u takvom stanju zadesi smrt. I u takvom stanju očaja odjedanput ugleda svoju devu u neposrednoj blizini i odmah skoči, uhvati je za povodac i od silne radosti uzvikne, Bože moj, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Pripovijeda Ebu Musa al-Ešari radijallahu ta'ala anhu da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi ve selleme, zaista Allah uzvišeni drži svoju ruku ispruženom tokom cijele noći, primajući pokajanja onih koji su danju griješili, a danju pruža ruku primajući pokajanja onih koji su noću griješili, sve dok sunce ne izađe sa zapada. Dragi moj brate, plementaj, cijena sestro, ko nas uči i podstiče da istrajemo na ovom putu do dženneta i do Allahovog dželešanu zadovoljstva, niko drugi do on, uzvišeni Allah. Pa kaže uzvišeni u svojoj plemenitoj knjizi, وَلَا تَكُونُوا كَلَّتِي نَقَدَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا. I ne budite kao ona koja bi svoju pređu rasprala kada bi je već bila čvrsto sprela. Kao što prenose komentatori Kur'ana mufesiri, da je u Mekki bila jedna žena koja nije bila pri pameti, cijeli dan bi plela, a kada bi došla noć, sve ono što bi tokom dana isplela, ona bi to ponovo isprela, isporila i tako bi non stop radila. Pa nas Allah dželle šanuhu uči da ne budemo takvi, da ne praktikujemo svoju vjeru, praktikujemo, a onda počnemo da sve to ostavljamo, da se vraćamo na svoje prvobitno stanje. Ko nas to, dragi moj brate, plementaj, cijena sestro, učvršćuje na samrti? Niko drugi do uzvišeni Allah. Niko drugi do uzvišeni Allah. Poslušajte ovaj primjer. Priča jedan doktor o svom slučaju koji je doživio na svom radnom mjestu. Najčudniji slučaj koji je doživio u svome životu. Kaže, jedan dan su dovukli ženu. Imala je oko nekih 40 godina. Ona je doživjela kliničku smrt. Pokušali smo da je probudimo elektrošokom. Prvi puta ništa, drugi puta, treći, četvrti puta, nekoliko puta, međutim ništa. Nije se budila. Nakon većeg broja pokušaja otvorile se oči ove žene i njena usta i progovorila je: Ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammadar Rasulullah. Svjedočim da je Allah dželle šanuhu jedini istinski Bog dostojan obožavanja i da je Muhammed alejhi salatu vesselam Allahov rob i Allahov poslanik. Zatvorila se usta, zatvorile se oči i ova žena je preselila. Na kraju kažem vam riječi Allaha dželle šanuhu kao što stoji u prijevodu značenja: onaj koji je nebesa i zemlju stvorio i koji vam spušta s neba kišu, pomoću koje mi dajemo da ozelene bašće prekrasne, nemoguće je da vi učinite da izraste drveće njihovo. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Ne postoji.
ali su oni narod koji druge s njim izjednačuje. Onaj koji je zemlju prebivalištem učinio i kroz nju rijeke proveo i na njoj brda nepomična postavio i 2 mora pregradio. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Ne postoji, nego većina njih u neznanju živi. Onaj koji se nevoljniku kad mu se obrati odaziva i koji zlo otklanja i koji vas na zemlji namjesnicima postavlja. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Kako nikako pouku vi da primite, onaj koji vam u tminama na kopnu i na moru put pokazuje i koji vjetrove kao radosnu vijest ispred milosti svoje šalje. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Kako je Allah visoko iznad onih koji druge njemu ravnim smatraju. Onaj koji sve iz ničega stvara i koji će zatim to ponovo učiniti i koji vam opskrbu s neba i zemlje daje. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Reci, dokažite ako istinu govorite. Molim Allaha Đelešanuhu da ove riječi upiše na vagu naših dobrih dijela i da nam ih vrati onda kada nam budu najpotrebnija, da nam ih vrati na sudnjem danu. Kažem ovaj govor i molim Allaha Đelešanuhu da oprosti meni i vama, da oprosti mojim i vašim roditeljima i svim muslimanima i muslimankama, a molite ga i vi, jer znajmo da naš uzvišeni Allah, naš uzvišeni gospodar je onaj koji prašta i voli opraštanje, pa ga molimo da nam oprosti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.